najavili smo da ćemo na ovoj preskonferenciji saopćiti odziv birača do 15 sati. To ćemo i učiniti nakon što vam saopćimo informaciju koju smo dobili sa terena, a koja se odnosi na dešavanja u općini Stolac. U ovom trenutku pozivam predsjednika Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine, dr. Ahmeta Šantića, da uzme riječ. Hvala Maksida, dobar dan svima još jedan put. Evo, mogu vam reći da su dosadašnje izborne aktivnosti koje su krenule jutros bile određene poteškoće, ali one su bile minorne. Nažalost, sve to su zasjenila ova dešavanja u općini Stolac na biračkim mjestima. Sve ovo što ću vam sada reći je praktički još nezvanično, neprovjereno. Upravo sam sada razgovarao telefonskim putem sa jednim članom općinske izborne komisije Stolac. Ono čime mi raspolažemo, čime naše službe raspolažu, jeste da se u popodnevnim satima došlo do narušavanja javnog reda i mira. Opet kažem nezvanično, jer očekujemo izvještaj i od općinske izborne komisije Stolac, a i zvaničan izvještaj od policijskih struktura. Nijedan izvještaj mi zvanično nemamo. Ali imamo, znači, i pojedinačne razgovore sa pojedinim članova komisije, imamo nezvanične razgovore i sa pojedinim policijskim strukturama, međutim, zvaničan izvještaj i u formalnom smislu mi nismo dobili, obavili smo par razgovora, ali znači sve ono što ćemo sada saopštiti, očekujemo provjeru nakon ove preskonferencije do nekih večernjih sati, pretpostavljam da ćemo dobiti neku cjelovitu informaciju i sigurno ćete biti obaviješteni. Znači, ono čime raspolažemo jeste da u popodnevnim satima određeni kandidat na izborima u Stolcu je došao u prostorije općinske izborne komisije Stolac, gdje je fizički napao praktički predsjednika općinske izborne komisije, da li ostale članove sada, to u ovom trenutku ne možemo tvrditi. I opet nezvanično da su dva člana općinske izborne komisije završila na pružanju ljekarske pomoći, s tim da je ovaj treći član trenutno je u kućnoj, da kažem, nalazi se kući. U prostorijama izborne komisije Stolac je trenutno su pripadnici policijske uprave u Stolcu. Od našeg izbornog štaba na nivou Bosne i Hercegovine razgovarali smo sa dvije osobe, znači oni pokušavaju preko Ministarstva unutrašnjih poslova Hercegovačko-neretvanskog kantona, znači koji idu po liniji rada preko štaba do policijske uprave u Stolac da dobiju zvaničnu informaciju. Do sada je nisu dobili. Nezvanično je ministar unutrašnjih poslova Hercegovačko-neretvanskog kantona uputio specijalnu jedinicu u Stolac, jer je atmosfera ipak bila dovoljno izgleda u takvog stepena da bi bilo bolje da bi preduprijedili eventualno neke druge aktivnosti koje su se mogle uzrokovati ovakvo stanje. Opet, nezvanično, izborni proces u Stolcu je praktički prekinut, mada mi pojedinačno sa biračkih mjesta nemamo informacija, jer ne možemo ih imati, jer te informacije oni dostavljaju općinskoj izbornoj komisiji, a općinska izborna komisija, rekao sam vam kakvo je stanje, prema tome zvaničnih informacija nemamo. Očekujemo i od policijskih struktura zvaničan izvještaj, a nadamo se da će nam nešto moći i članovi općinske izborne komisije u Stolcu da saopšte. To su informacije, znači, sa kojima mi raspolažemo, možda sam nešto i preskočio, nemam nikakvu namjeru, evo tu su i kolege, znači zajedno sjedim, ako sam nešto i preskočio slobodno, znači da ono što, čime raspolažemo, to vam ovdje i govorimo. Nažalost, kažem vam, išao je izborni proces u Stolcu relativno mirno, ali očito je kulminiralo nešto, vidjet ćemo poslije do večeras kako će se stvari dešavati i na osnovu potpune informacije Centralna izborna komisija donijeće eventualno odgovarajuće odluke. Ja je sad ne bih prejudicirao, one su utvrđene u izbornom zakonu, ukoliko bude narušen izborni proces, mi možemo poništiti izbore na jedno, dva ili više biračkih mjesta, možemo poništiti u čitavoj opštini, znači od kompletnog stanja vidjet ćemo kako se stvari budu odvijale i onda nam izborni zakon također pruža mogućnost da izbore zakažemo u odgovarajućem zakonskom terminu koji ne može biti duži od 14 dana od pravosnažnosti odluke praktički, znači kojom su poništeni i ovi izbori, odnosno obustavljeni. Evo, ja otprilike ovoliko,
što se tiče ovih informacija, a evo kažem vam, tu su i kolege slobodno, znači možemo se uključiti jer svi smo zajednički ovo zaista pratili, od jedan put je to došlo, vjerujte, išlo je nekim relativno mirnim tokom svugdje, evo sa ostalih mjesta u Bosni i Hercegovini čujemo sporadične verbalne, da kažem, određene stvari, otprilike izborni proces teče u mirnom okruženju, čak je i odziv, evo što ću vam poslije saopštiti, relativno i dobar, ali evo, to su stvari koje se očito dešavaju i evo na njih zaista nismo i mogli uticati, ali evo, vidjet ćemo, znači, nakon potpune informacije. Gospodin Vlado Rogić, također član Centralne izborne komisije, želi se uključiti, izvolite. Upravo je kolega Suvat. Samo moment, molim vas, mikrofon do... Jel čuje sa... Evo, hvala vam lijepa. Kolega Suad Arnautović je upravo razgovarao sa predsjednikom općinskog izbornog povjerenstva u Stocu koji se nalazi u bolnici, uz njega je obitelj, ozlijeđen je i do trenutka kad je on ozlijeđen sa tri biračka mjesta je imao informaciju da dolaze ogromni problemi. Nakon toga očigledno da je nastala još eskalacija na nekim biračkim mjestima i po informacijama koje smo dobili i od načelnika općine Stolac, gospodina Boškovića, određene osobe sa kapuljačama na glavama su izuzela određeni birački materijal i uputili se u nepoznatom pravcu. Hvala lijepo. A sada nastavlja predsjednik Centralne izborne komisije. Vjerujem da će saopćiti odziv birača do 15 sati. Izvolite. Znači, sa stanjem u 15 sati govorimo odziv. Ukupno u Bosni i Hercegovini na izbore izašlo 1.240.212 birača, što u procentima iznosi 38,78%. U Federaciji Bosne i Hercegovine 700.829 ili 36,41%. Republika Srpska 508.336 ili 42,73%. Brčko distrikt 31.047 odnosno 37%. Malo ću vam samo, Banja Luka 41,84% je grad koji skoro prednači u odzivu, a evo upravo još ću vam malo saopštiti određeni odziv u gradovima, znači koji prednače u odzivu, pa ću ići ovako po redu kako smo to zamislili. Evo, Banovići čak 71,13% ili 14.749. Nevesin je 56,33%, Trebin je 55,53%, Milići 55,49%, Kladanj 53,98%, Goražde 46,61%, Fojnica 46,06%, Živinice 41,57%, Tuzla 36,42%, Srebrenik 35,13%, Prijedor 34,06%, Zenica 30,70%, Centar Sarajevo 29,37%, Novi grad Sarajevo 29,17%. To su općine, znači, koje prednače u ovom ozivu do 15 sati. I imat ćemo naravno poslije informacije, evo, o njima ćemo vas malo Maksida upoznati koje su sljedeće aktivnosti, ali evo Maksida, izvolite. Zahvaljujem se predsjedniku. Odziv do 15 sati će uskoro biti objavljeni na web stranici Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine.